Uvaženi gledalci, pratite vijesti Srpske radiotelevizije. Demokratska partija socijalista ponudit će socijaldemokratskoj partiji na sastanku pregovaračkih timova konstituisanje opštinskih vlasti u 4 grada i Slavoljuba Minga Stipovića za gradonačelnika Podgorice, saznaju dnevne novine. Tako će DPS ostati pri svom principu da gradonačelnik glavnog grada bude nosilac liste koja je osvojila najviše glasova i prema informacijama lista od njega neće odustati. U Briselu danas počinje skrining o poglavlju 31 procesa pristupanja Srbije i Evropskoj uniji, koje se odnosi na spoljnu politiku, odbranu i bezbjednost. Cilj skrininga je da se prije otvaranja prvih pregovaračkih poglavlja dobije detaljna slika usklađenosti propisa zemlje kandidata sa pravilima Evropske unije, a komisija nakon toga sastavlja izvještaj koji prosleđuje Evropskom savjetu. Srbija je dosad kompletirala skrining za 12 od ukupno 35 poglavlja, dok je proces za 21 poglavlje u toku. Reformski zakoni su jedno od naših obećanja i ponosni smo što smo počeli da mijenjamo ono od čega smo bježali godinama, rekao je premijer Srbije Aleksandar Vučić. Premijer je naveo da sada svi vide da se reforme u zemlji ne odlažu i da to znači ozdravljenje i boljitak za Srbiju. Vučić je rekao da je srpska ekonomija u jako teškoj situaciji, navodeći da je od 2005. do 2012. ukupan broj zaposlenih opao za 354.000, od čega je 318.000 izgubilo posao u privrednom sektoru. Premijer Srbije je izjavio da Srbija neće doživjeti bankrot, iako su neodgovorni ljudi doveli do ivice bankrotstva, i dodao da će prije kraja mandata ove vlade Srbije biti normalnija i modernija zemlja. Prvi potpredsjednik vlade Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić sastao se sa šefom misije Euleksa na Kosovu i Metohiji Bernardom Borhartom i poručio da je prisustvo tog i drugih međunarodnih aktera na Kosovu, kao što su UNMIK i KFOR, garant opstanka Srba na Kosovu i Metohiji. Dačić je šefu Euleksa prenio očekivanje Srbije da će Euleks i naredne dvije godine nastaviti da obavlja svoje aktivnosti u dosadašnjem obimu nadležnosti. Sagovornici su izrazili zadovoljstvo zbog odluke Savjeta Evropske unije da se misiji Euleksa produži mandat do juna 2016. godine, budući da njeni pravni osnovi mandat počivaju na rezoluciji Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija 1244. Pokušaj da se postigne sporazum o prekidu vatre između Izraela i palestinskog pokreta Hamasa u toku, ali nikakav dogovor još nije postignut, izjavio je zvaničnik Hamasa. Egipat je predložio da prekid vatre počne danas i da odmah po stupanju primirja na snagu uslijede pregovori o lakšem prilivu dobara u Gazu. Hamas neće prihvatiti prekid vatre bez punog dogovora, rekao je portparol te islamističke organizacije. Izraelski mediji izvijestili su međuvremenu da izraelska vlada ozbiljno razmatra egipatski predlog i da se odluka očekuje danas od strane užeg sastava vlade zaduženog za bezbjednost. Grupa Kiprana je podnijela žalbu za ratne zločine protiv Turske međunarodnom krivičnom sudu u Hagu zbog, kako su naveli, turske politike naseljavanja sjevera Kipra Turcima. U žalbi je navedeno da se procjenjuje da više od trećine populacije sjevernog dijela ostrva, oko 300.000, čine Turci, čije naseljavanje aktivno organizovala i podržala turska vlada. Još se dodaje da je Turska pružila novim doseljenicima posao, financijsku pomoć i dodijelila im kuće i zemlje, koje u većini slučajeva pripadaju kiparskim Grcima koji su odatle otišli tokom turske invazije. Kipar je podijeljen od 1974. godine na Republiku Kipar na jugu, koju priznaje čitav svijet, i odcijepljeni turski entitet na sjeveru ostrava, koji priznaje samo Ankara. Turska za sada nije odgovorila na podnošenje žalbe. Vrijeme u Crnoj Gori danas umjereno do pretežno oblačno, mjestimično kiša, lokalni kratkotrajni pljuskovi praćeni grmljavinom. Ponegdje su mogući i kratkotrajne vremenske nepogode praćene gradom i jakim vjetrom. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni u popodnevnim satima, ponegdje pojačan. Najviša dnevna temperatura od 17 do 29 stepeni. Pratili ste vijesti, hvala vam na pažnji.